Dragi slušalci i gledalci radio televizije Carični grad, ovo je informativna emisija Dan. Na početku najaktuelnije vesti iz zemlje. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić neće prisustvovati samitu šefova država regiona koji će prema ranijim najavama biti održan sutra 4. decembra u Budvi, objavio je podgorički list Dan. Kao razlog nedolaska Nikolića u Crnu Goru navodi se oslobađajuća presuda Haškog tribunala za komandanta OVK Ramuša Haradinaja. Pošto je na skup pozvana i predsjednica Kosova Atifete Jahjaga, očekivalo se da će se u Budvi ona prvi put sastati i sa predsjednikom Srbije. Premijer Srbije Ivica Dačić izjavio je da težište spoljnopolitičkih aktivnosti Srbije treba da bude na saradnji sa Meksikom i drugim američkim državama. Meksiko pruža podršku Srbiji kada je reč o našim nacionalnim i državnim interesima. To je velika zemlja Amerike koja nije priznala jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije i od velike je važnosti za druge zemlje koje gledaju kako će Meksiko reagovati po pitanju Kosova, rekao je Dačić. On je u Meksiku otputovao na inauguraciju novog predsjednika te države, Enrikea Penje Niteo. Naveo je da Srbija ima posebnog interesa za političke veze sa Sjedinjenim Američkim Državama. Tokom posjete Meksiku, premijer Dačić se sastao sa starim, ali i sa novoizabranim predsjednikom Meksika i imao bilateralne sastanke i razgovore sa stranim državnicima koji su bili na inauguraciji. Premijer je razgovarao i sa jednim od najbogatijih ljudi sveta, Carlosom Slimom, koji je rekao da će uskoro posjetiti Srbiju. Dačić se, kako je navedeno, sreo i sa američkim potpredsjednikom Josephom Bidenom, predsjednicima Kanade, Kostarike, Gvatemale, Hondurasa i Perua, potpredsjednicima Brazila, Argentine, Urugvaja i drugim zvaničnicima. Nikola Selaković, ministar pravde, izjavio da bi trebalo da ode u Haški tribunal i posjeti optužene i osuđene državljane Srbije pred tim sudom. Trebalo bi da odem i da posjetim te ljude i da vidimo šta je njima potrebno. Imamo ljude koji su osuđeni, a bili su funkcioneri ove zemlje sa koje su glasili građani koji danas u Srbiji žive. Treba im omogućiti da ono što im je ostalo od života prožive na neki iole pristojan način, a onima kojima nije dovršeno suđenje, država treba da pomogne, rekao je ministar Selaković. On je naveo da Srbija neće prekidati saradnju s tribunalom u onom delu koji predstavlja dobro za državljane Srbije koji se tamo nalaze. Selaković je kazao da su hrvatski zvaničnici i tužilaštvo mnogo uložili u odbranu hrvatskih državljana, da su im pomagali i posjećivali ih i da je to dalo rezultate, što nije bilo slučaj sa Srbijom. Predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić i kosovski premijer Hašim Tači razgovarat će sutra u Briselu o integrisanoj kontroli prelaza, potvrđeno je u diplomatskim izvorima u Briselu. Mada nova runda dijaloga pod pokroviteljstvom visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu saradnju i bezbednost Catherine Ashton još nije zvanično najavljena u Briselu, neslužbeno se može saznati da će se dijalog voditi tokom radne večere kao i tokom prethodnog susreta u novembru. Glavna tema razgovora bit će sporazum o integrisanom upravljanju prelazima na administrativnoj liniji, čija probna primjena treba da počne 10. decembra na prelazima Jarinje, Merdare i Končulj. Sporazum je postignut tokom tehničkog dijaloga u martu ove godine, a njegovu primjenu su dosadno saglašavali predstavnici radnih grupa u seriji odvojenih sastanaka. Još uvijek nije postignuta saglasnost oko uloge kosovskih carinika, koji prema stavu Beograda treba da budu prevashodno posmatrači, dok bi izvršnu i glavnu ulogu imali carinici Euleksa. Pored toga, postoji zahtev kosovskih Srba da novac od naplaćene carine ne ide Prištini, već severu Kosova. Potpredsjednik vlade Srbije i predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić izjavio je da će Srbija ponovo pokrenuti inicijativu pred Haškim sudom i Ujedinjenim nacijama da njeni državljani koji su osuđeni u Hagu izdržavaju kaznu u Srbiji. Ovo je momenat da se to uradi, ali nažalost lopta nije u našem dvorištu, rekao je Ljajić. On je objasnio da formalnu odluku mora da donese Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija koji je osnovao Haški sud, ali da i tribunal mora da pruži svoje mišljenje. To pitanje u posljednjih nekoliko godina konstantna tema svih naših razgovora sa predstavnicima Haškog tribunala i suda i tužilaštva, rekao je Ljajić, podsjećajući da je generalni sekretar Ujedinjenih nacija 1999.
2023. godine doneo preporuku prema kojoj osuđenici ne treba da izdržavaju kaznu zatvora u zemljama bivše Jugoslavije zato što je rat tada trajao. To je donekle bilo i logično i u posleratnom periodu zbog još svežih posledica, ocenjuje Ljajić. On je međutim dodao da je Nacionalni savez za saradnju sa Hagom nekoliko puta pisao Ban Ki-moonu i tražio da se Srbija upiše na spisak 17 zemalja koje su potpisale sporazum sa Haškim tribunalom o izdržavanju kazni. Skupština Srbije usvojila je u načelu republički budžet za 2013. godinu, kojim je predviđen deficit od 122 milijarde dinara, a to je 3,3% planiranog bruto domaćeg proizvoda. Za budžet su glasale stranke vladajuće koalicije, a protiv poslanici opozicionih stranaka. Usvojen je sa 137 glasova za, a protiv je bilo 50 prisutnih poslanika. Tim dokumentom predviđene su ukupni prihodi budžeta u narednoj godini budu 950 milijardi, a rashodi 1078 milijardi dinara. Vlada Srbije planirala je budžet na osnovu prognoze da će rast bruto domaćeg proizvoda u 2013. godini biti 2%, a inflacija 5,5%. Predviđeno je da rashodi konsolidovanog budžeta budu 1817, a prihodi 1585 milijardi dinara. Transferi organizacijama obaveznog socijalnog osiguranja imaju najveći udeo u strukturi ukupnih rashoda i izdataka budžeta za 2013. godinu. Budžetom Srbije koji su usvojili poslanici Republičkog parlamenta predviđene su rashodi za zaposlene u javnom sektoru od 266 milijardi dinara, od čega je 203 milijarde za plate. Za kapitalne investicije planirano je 47 milijardi, a planirana davanja za penzije su 280 milijardi dinara. Agrarni budžet u narednoj godini je 45 milijardi, a davanja za budžet Vojvodine u narednoj godini biće 8,4% ukupnih poreskih prihoda Srbije. Supruga predsjednika Srbije, Dragica Nikolić, otvorila je u Beogradu dobrotvorni bazar koji organizuje Međunarodni klub žena Beogradu, a čiji je cilj pružanje pomoći lokalnim nevladinim organizacijama koje rade sa ugroženom populacijom u Srbiji. Supruga predsjednika Nikolića poklonila je bazaru 100 sa ručno izrađenim mozaikom koji je ona uradila, a njen suprug, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, darivo je 6 flaša rakije koje je lično ispekao. Dragica Nikolić se zahvalila Međunarodnom klubu žena u Beogradu i istakla da njihova plemenitost i nesebična želja da pomognu doprinosi da Beograd posljednjih 12 godina početkom decembra postaje svetska prestonica dobrote. Bazar kreativnosti i lepote koji je satkan od entuzijazma i ljubavi poseban je jer svaki izložbeni prostor razglednica puna najljepših želja koje do nas stižu iz mnogih zemalja sveta, rekla je Dragica Nikolić. Na dobrotvornom bazaru bilo je postavljeno 50 štandova na kojima predstavnici 40 zemalja prikupljaju novac nudeći posetiocima svoje tradicionalna, nacionalna jela i pića, suvenire, knjige, igračke i druge stvari. Sav prihod od prodaje namenjen je ugroženim porodicama u Srbiji. Unija poslodavaca Srbije podnela inicijativu za izmene zakona o radu i traži od države da omogući da rad na određeno vreme umjesto godinu dana maksimalno može potrajati 36 mjeseci. Poslodavci su u inicijativi predatoj Ministarstvu rada zatražili uvođenje odredbe kojom bi prekovremeni rad mogao da traje i duže od 8 sati nedeljno, ali i davanje slobode poslodavcu u izboru kriterijuma za uvećanje zakonskog minimuma od 20 dana za godišnji odmor. Osim toga, poslodavci insistiraju na mogućnost da se sa zaposlenima dogovore oko korištenja godišnjeg odmora u nekoliko delova. U cilju smanjenja administracije ističu Uniji, trebalo bi uvesti i mogućnost kolektivnog godišnjeg odmora. 4 osobe su teže, a 4 lakše povređene u opasnoj tuči koja se za vreme vikenda dogodila u kafiću Bos u centru Leskovca. Oporavljaju se u Leskovačkoj i Niškoj bolnici. Dvojice od njih su i dalje ugroženi, ali njihovo stanje stabilno nakon hirurških intervencija. Povrede su nanete noževima i u pitanju su ubodne rane opasne po život u predelu grudi i stomaka, potvrđeno je u Leskovačkoj policiji. Leskovčani Bojan Milovanović, 45 godina, sa 5 ubodnih rana i Filip Stefanović, 26 godina, operisani su u Leskovačkoj bolnici i nalaze se trenutno van životne opasnosti, ali
ali njihovo stanje je i dalje ozbiljno. Njihov život nije više ugrožen, stabilni su i komunikativni, ali moguće su komplikacije zbog čega se prate iz sata u sat, istakao je dežurni hirurg Miroslav Mitić. Izbodeni odbornik Srpske napredne stranke Bojan Stojković, star 32 godine, i vlasnik kafića Bojan Stojanović, star 37 godina, oporavljaju se u kliničkom centru u Nišu nakon hiruških intervencija. Tri mladića iz Leskovačkih sela Zločudovo i Nomanica, vinovnici ovog krvavog pira, još nisu privedeni istražnom sudiji u Leskovcu. Prema navodima očevidaca, do incidenta je došlo kad im je vlasnik kafića zabranio dalje konzumiranje alkohola i jednog od njih izbacio napolje. Savjet za bezbednost grada na hitno održanoj sednici povodom incidenta u Leskovačkom kafiću BOS zatražio je poštovanje radnog vremena ugostiteljskih objekata i kažnjavanje onih koji ga ne poštuju. Da se strogo poštovala odluka gradskog veća i skupštine grada o radnom vremenu, vikendu do 1 sat, a radnim danima do 24 sata, ne bi došlo do ovakve nemile situacije. Da se poštuje zakonska odredba o prodaji i točenju alkoholnih pića maloletnim licima i licima pod dejstvom alkohola, također je jedan od zaključaka. Često ostaje nesprovedena, a što uzrokuje rizično ponašanje, nasilje i kriminal, navodi se u dopisu upućenom gradonačelniku, gradskom veću i skupštini grada. Na iste adrese upućeni su i predlozi mere i aktivnosti, pa se predlaže da nadležni lokalni i republički organi pojačaju kontrolu ugostiteljskih objekata i kafića u cilju striktnog poštovanja radnog vremena. Povodom 1. decembra Svetskog dana borbe protiv AIDS-a za učenike 8. razreda iz obe lebanske škole, opštinski Crveni krst je održao prezentaciju i prikazao film Dečak koji se stideo. Ovom prezentacijom obučavamo i obaveštavamo decu o HIV-u s ciljem prevencije, pre svega da ih naučimo da se normalno ponašaju prema osobama koji imaju HIV, rekla je volonter Crvenog krsta Milena Pavić. Crveni krst svake godine tradicionalno održava prezentacije ovog tipa, a na ulici je podeljen i propagandni materijal. Upornim informisanjem javnosti o bolestima i načinima njenog ponašanja možemo postići da promenimo odnos društva prema obolelima, kazao je stručni saradnik Crvenog krsta Slaviša Stevanović. Podršku je danas pružila i volonter dr. Suzana Aleksić. Privredno društvo za distribuciju električne energije Jugoistok DOO Niš, ogranak elektrodistribucija Leskovac, pogon u Lebanu, obaveštava svoje kupce sa područja opštine Lebane da će utorak 4. decembra 2012. godine u vremenu od 9 do 15 sati zbog radova na rekonstrukciji dalekovoda Goli Rid Nova Topola ostati bez napona kupci električne energije koji se snabdevaju iz trafostanice 10/04 kilovolti Šumska dolina, kao i naselja Goli Rid i Nova Topola. Elektrodistribucija Leskovac ovom prilikom se izvinjava svim svojim kupcima koji će zbog planiranih radova ostati bez napona. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Dragi slušalci i gledalci, bila je ovo informativna emisija Dan radio televizije Caričin grad. Hvala na pažnji i poverenju.